Dobroveče. Ja sam Maja Bojić, gledate Vesti Narodne televizije. Razgraničenje je zvanični predlog Beograda za rešenje kosovskog pitanja. Haradinaj. Srbija treba da prizna Kosovo kao izvinjenje za sve što je učinila. Mladić. Pustite me da vidim ćerkin grob, ističu mi sati. Rusija obećava, borit ćemo se za Višinskog. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da je razgraničenje zvanični predlog Srbije za razrešenje kosovskog pitanja u dijalogu sa albanskom stranom, ali da još nije određeno gde bi bila linija razgraničenja. Dačić je novinarima u Beogradu rekao je da ideja o razgraničenju postoji kao predlog, ali da nije definisano gde bi bila linija. Albanska strana i dalje ćuti na taj predlog koliko se dalo zaključiti iz odgovora ministra spoljnih poslova. Albanska strana još nije odgovorila s obzirom da dijaloga trenutno nema. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da je Sjedinjenim američkim državama najviše stalo da se na Kosovu dođe do kompromisa i trajnog rešenja. Vašington je najviše zainteresovan da se nastavi dijalog Beograda i Prištine, više nego Velika Britanija i Nemačka, rekao je Dačić, uz konstataciju da su Sjedinjene države ranije imale stav da Srbija mora priznati nezavisnost Kosova. Srbija je do sad otplatila 750 miliona evra kredita Kosova, a po osnovu glavnice ostalo je još 198 miliona evra koje će Beograd vraćati do 2041. godine, pišu danas Večernje novosti. Naime, zaduženja Kosova i Metohije potiču iz perioda između 70. i 90. godina 20. veka, a novac se koristio za izgradnju puteva i železnice, za projekte u oblasti energetike, elektroprivrede, rudarstva, vodoprivrede i poljoprivrede, a njih ne otplaćuje takozvana država Kosovo, već se oni servisiraju iz kase u Beogradu, što će potrajati još 22 godine. Srbija je naime preuzela da otplaćuje obaveze po osnovu javnog spoljnog duga Kosova i Metohije prema inostranim poveriocima posle reprograma od 2002. do 2009. godine. Na ovaj korak Beograd se odlučio jer je Kosovo i Metohija po ustavu deo Srbije. Premijer takozvanog Kosova Ramuš Haradinaj izjavio je da takse od 100% na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine neće biti ukinute dok se on nalazi na funkciji predsjednika vlade. Da li narod koji je bio žrtva genocida i progona sa oko 20.000 silovanih žena i 15.000 mrtvih ljudi sada treba da se nečeg odrekne kako bi dobio priznanje, upitao je Haradinaj. On je ocenio kako bi Srbija trebalo da prizna nezavisnost Kosova kao izvinjenje za ono što je učinila ne samo tokom poslednjeg rata, već i u ranijim fazama. Šef kabineta premijera takozvanog Kosova, Avni Arifi, optužio je visoku predstavnicu Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federiku Mogherini da se prestrojila prema Beogradu i da zahtevom Prištini da ukine takse na uvoz robe iz Srbije i Bosne i Hercegovine uslovljava dijalog o normalizaciji odnosa Kosova i Srbije. Arifi je za portal gazetaexpress.com ocenio da je takvim ponašanjem visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost izgubila kredibilitet. Navodeći da se pitanje taksi ne odnosi na dijalog, Arifi je pozvao visoku predstavnicu Evropske unije da omogući nastavak nove faze dijaloga. Federika Mogherini je i juče, posle sastanka ministara spoljnih poslova Evropske unije, ponovila stav o obavezi ukidanja taksi kao preduslova za nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Na statusnoj konferenciji pred rezidualnim mehanizmom Ujedinjenih nacija za ratne zločine u Hagu, juče je razmatrano pitanje zdravstvenog stanja Ratka Mladića. Naime, pred tim mehanizmom raspravljalo se o medicinskoj nezi koja se pruža nekadašnjem komandantu Vojske Republike Srpske, kao i o tome da li će mu biti dozvoljeno da poseti grobove svojih najbližih, prenela je RTRS. Kako se navodi u izveštaju televizije Republike Srpske, Mladić je na statusnoj konferenciji upozorio veće da za njega sat otkucava i požalio se da ne razume medicinske nalaze koje mu daju neprevedene, a još više ga zbunjuju, kako je naveo, dijagnoze u kojima piše da mu je stanje stabilno, ali da mu je čak i izlazak na vazduh rizičan. Ako sve bude po planu, žalbe bi trebalo da budu iznesene na jesen, a drugostepena odluka iduće godine. Mladić je prvostepenom presudom osuđen na doživotnu kaznu zatvora.
Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik danas je u zgradi ove institucije primio novog ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Erika Georgea Nelsona. Dodik je istakao da Bosna i Hercegovina ceni ulogu i položaj Sjedinjenih Američkih Država u vrijeme zaustavljanja rata nakon rata u stabilizaciji mira u Bosni i Hercegovini. On je podsjetio da se u Bosni i Hercegovini od 1995. godine održava mir i to je velika tekovina ovih naroda. Imamo otvorenih pitanja u pogledu izgradnje mogućeg konsenzusa za suživot u Bosni i Hercegovini. Naš osnov je Ustav Bosne i Hercegovine, koji je sastavni deo Dejtonskog mirovnog sporazuma, u čijem kreiranju je pomogla vaša država, istakao je Dodik. Dodik je iskoristio priliku da prokomentariše prisustvo visokog predstavnika i put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji i NATO-u. On je informisao Nelsona da u Bosni i Hercegovini ne postoji konsenzus o članstvu u NATO savezu. U subotu u 18 časova bit će održan novi protest u Podgorici, najavili su iz pokreta od Uprise 97.000. Organizatori su najavili da će ovoga puta ruta protestne šetnje biti drugačija, te da će šetati do, kako navode, zarobljenog javnog servisa. Najavili su i da će biti organizovan prevoz za građane sa severa države. Organizatori su kazali da su prva dva okupljanja građana finansirali samostalno, da je prvi protest koštao 230 evra, ali i da imaju ponude iz crnogorske dijaspore za finansijsku pomoć, prenose vijesti. Nove zahteve će, kako su naveli, izneti na narednom protestu. Upitani kako misle da može doći do promjena u sistemu ako se zna da ostavke pojedinih državnih funkcionera ne mogu doneti veće promjene, iz pokreta poručuju da je cilj protesta formiranje tehničke vlade. Rusija namjerava da nastavi borbu za Kirila Višinskog, glavnog urednika RIA Novosti Ukrajina, koji se nalazi u zatvoru u Ukrajini, izjavio je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov na konferenciji za štampu nakon sastanka sa ministrom spoljnih poslova Slovačke. Previše je kada čovjeka optužuju za državnu izdaju zbog njegove profesionalne legalne aktivnosti novinara. Istina, sve se može očekivati od današnjeg ukrajinskog rukovodstva. Mi ćemo se boriti za Kirila Višinskog sve dok ne postignemo pozitivan rezultat, istakao je on. Ranije je gradski sud u Hersonu produžio trajanje pritvora Višinskom do 8. aprila. Ukrajinska služba bezbednosti uhapsila je Višinskog 15. maja 2018. godine uz optužbu za državnu izdaju, a kasnije i za ilegalnu trgovinu oružjem. Gradski sud u Hersonu pritvorio je Višinskog 17. maja na 2 mjeseca, nakon čega je pritvor produžavan nekoliko puta. Trenutno se novinar nalazi u zatvoru u Hersonu, a preti mu i do 15 godina zatvora. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.